Juan Lele i Joa Kaplovica glazbeni je spektakl koji nadahnjuje i inspirira. Born in a wild stream in a mountain so high. Osebujni hrvatsko-američki glazbeni par pripremio je za vas koncert iz snova. One je glazbeno proputovanje ispunjeno autorskim skladbama, vrhunskim muziciranjem i plesom koji ćete zapamtiti po eksploziji energije i dobrih vibracija. To One Lele Kaplovic ovacijama je dočekan u slavnom Carnegie Hallu u Njujorku te u koncertnoj dvorani Lisinski u Zagrebu netom prije pandemije. Lelu i Joa Kaplovica nastupaju vrhunski glazbenici Elvis Penava, Dado Marinković te gosti poput Hrvoja Rupčića, Valerije Nikolovske, Gospel zbora The Messengers i mnogi drugi. To One Lele i Joa Kaplovica sada je dostupan za booking u vašem gradu. Sve detalje i informacije doznajte preko e-maila info@lelakaplovic.com. Vidimo se uskoro! 300 years of